Cijenjeni gledatelji, dobro vam veče. Međunarodni aerodrom Tuzla, njegova revitalizacija, poslovanje i usluge koje pruža u zadnje vrijeme označen je kao najvažniji poduhvat koji je, da tako kažem, pogonsko gorivo za razvoj Tuzlanskog kantona, ali i šire regije. Putnički saobraćaj, kargo prevoz, tranzicijski centar, aviolinije za različite destinacije, širenje postojećih kapaciteta, unapređenje pozitivnog poslovanja, razvojni projekti, puno je ciljeva pred menadžmentom Tuzlanskog aerodroma. Koliko su oni realni i jesmo li na pravom putu da aerodrom postane nezaobilazna saobraćajna tačka, raskrsnica za svjetske destinacije, pitanja su na koje odgovore tražimo u večerašnjem izdanju emisije sredinom sedmice. Moj večerašnji gost je gospodin Rifet Karasalihović, direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla. Gospodine Karasalihović, dobrovečer i dobro mi došli u emisiju sredinom sedmice. Dobrovečer i vama i vašim gledalcima. Bolje vas našao. Ono što je posljednjih dana u fokusu interesovanja javnosti je obustava izvoza mesa i kargo saobraćaja sa Tuzlanskog aerodroma. Jučer u poslijepodnevnim satima ipak je stigla informacija da obustave neće biti. O čemu je zapravo riječ? Pa mi smo polovinom prošle sedmice dobili informaciju od naših partnera aviokompanije Turkish Airlines Cargo da su dobili informaciju, odnosno pismo, od Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine da oni neće biti u mogućnosti od 15. septembra vršiti inspekcijski pregled mesa na Međunarodnom aerodromu Tuzla. Mi smo bili stvarno zapanjeni tom informacijom i zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona kojom se ovom putem želim stvarno zahvaliti na ekspresnom reagovanju i vanrednoj sjednici gdje je dala svoje zaključke i uputila i prema Vijeću ministara, odnosno Ministarstvu za vanjsku trgovinu i ekonomske odnose i Uredu za veterinarstvo, da se traži koji su tu razlozi tehnički koji nisu kancelarija za veterinarstvo mogućnosti da ispuni. Shodno tim zaključcima, ja sam pozvan juče na sastanak u Ministarstvo za vanjsku trgovinu i ekonomske odnose kod ministra Šarovića, gdje je i obavljen taj sastanak u sastavu Rifet Karasalović kao predsjednik Međunarodnog aerodroma Tuzla, ministar Šarović i gospodin direktor Ljubo Kalaba kao direktor za Ured za veterinarstvo, gdje smo razriješili sve te tehničke detalje zbog kojih su oni izdali to pismo. Nakon iscrpnih razgovora i ponuda od strane vlade Tuzlanskog kantona da pomogne u pomoć što se tiče samih veterinarskih inspektora, na insistiranje ministra Šarovića gospodin Kalaba je obećao da će iz unutrašnjih rezervi samih inspektora za veterinarstvo, Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine, pronaći soluciju, način kako da se nastavi to inspektovanje na Međunarodnom aerodromu Tuzla od samih inspektora za veterinarstvo. Mi smo posle velike diskusije našli tu rješenje i evo mi smo prije pola sata također dobili pismenu potvrdu od strane Ureda za veterinarstvo da su oni pronašli soluciju i iznašli tu tehničku mogućnost tako da će se od 15. septembra nastaviti nesmetano izvoz namirnica animalnog porijekla sa Međunarodnog aerodroma Tuzla, odnosno izvoz mesa za Republiku Tursku. Zašto je zapravo i došlo do ove priče? Šta je to čime, evo, Ured za veterinarstvo nije bio zadovoljan? Kako je uopće krenula priča o stopiranju ovakve vrste usluga? Vidite jednu stvar. Mi smo prošle godine aplicirali se da shodno odluci Vijeća ministara i Međunarodni aerodrom Tuzla dobije saglasnost, odnosno stavi se na listu aerodroma sa koji je moguć izvoz namirnica animalnog porijekla. U saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona, menadžment je pokrenuo jako velike aktivnosti gore da bi ispunio sve uslove koji su stavljeni pred nama, pred nas, da bi mogli dobiti tu saglasnost. Izgradili smo komoru, obezbijedili kompletnu platformu samo za operacije za kargo avione, napravili potrebne kancelarije, sanitarne čvorove i sve ono što je bilo na listi koju je trebalo ispuniti, a listu je napravio Ured za veterinarstvo upravo tu. Inspekcijski pregled je prošao i mi smo stavljeni na tu listu, saglasno sa Vijećem ministara. Kao što sam malo prije rekao, mi smo stvarno frapirani tom informacijom. Dakle, aerodrom pravno formalno ispunjava sve uvjete. Da, i kad je riječ o infrastrukturi, i kad je riječ o uslovima samog odvijanja kargo saobraćaja. Kao što sam rekao, mi smo ispunili i u tom pismu koje smo mi dobili od Turkish Airlinesa koji je bio upućen na njih, znači nije bio upitan aerodrom kao aerodrom, da li on ispunjava ili ne ispunjava. Ovdje je bilo upitno
Ured za veterinarstvo, da li on ima potrebne resurse u ljudstvu, u veterinarima, da može pratiti rad međunarodnog aerodroma Tuzla. To je glavni problem. I to smo juče konstatovali na tom sastanku i našli rješenje, odnosno direktor Kalaba je našao rješenje gdje će iz unutrašnjih rezervi preraspodijeliti tog jednog veterinara na aerodrom Tuzla. Tako da uopšte nije bilo upitno da li aerodrom Tuzla ispunjava ili ne ispunjava. Aerodrom Tuzla ispunjava. I mi smo investirali jako puno gore, potpisali smo ugovore, mi smo obavili do sad 45 letova, koliko se sjećam, treba da obavimo još 45 letova koji je potpisan ugovor i nadam se da će to biti u kontinuitetu i poslije tog novembra koji je naznačen, konac novembra sa završetkom 90 svih letova, svih 90, ne, svih 90 letova koji je u ovom trenutku potpisan. Da li će se kasnije nastaviti operacije i u kojem obimu, to sve zavisi znači od odluka Vlade Republike Turske, odnosno izvoznika, odnosno aviokompanije Turkish Airlines koja u ovom trenutku je naš partner. Evo nekako smo na pola puta kada je u pitanju isporučenje tih dogovorenih operacija i kargo letova sa Tuzlanskog aerodroma. Možemo li već govoriti o ekonomskim efektima uspostavljenog kargo saobraćaja? Možemo li biti zadovoljni? Obzirom je li na ulaganja koja su prethodila samoj mogućnosti otvaranja međunarodnog aerodroma Tuzla za kargo operacije? Menadžment aerodroma Tuzla je prepoznao taj projekat još prije 2 godine i krenuo realizaciju pravljenja i ispunjavanja svih tih uslova. Sva ta ulaganja koja smo mi imali u prošloj godini, već imamo pozitivne efekte u ovoj godini, a nadam se još pozitivnijim efektima u toku sljedeće godine. Mi smo zadovoljni, efekti su tu. Ljudi koji smo mi primili u toku prošle godine su na kraju licenciranja da dobiju sve potrebne licence za obavljanje i opslugu aerodroma i aerodromskih opreme. Tako da smo mi stvarno spremni, dočekali i ovaj projekat, a nadam se da ćemo i u toku sljedeće godine biti još u povoljnijoj poziciji jer će ljudi imati daleko veće iskustvo, imat ćemo daleko bolju opremu, tako da ćemo moći obslužiti daleko veći broj aviona i više operacija. Ima li naznaka za širenje ove priče i uspostave kargo saobraćaja za neke druge destinacije? Sada je opticaj samo Republika Turska. Ima li interesa? Mi smo tu da pratimo privredu i mi smo servis privrede i kao infrastrukturalni dio ove države želimo da svojim uslugama budemo što jeftiniji i što više privučemo zainteresovane privrednike da koriste usluge međunarodnog aerodroma Tuzla. Sve ono što bude trebalo da se izveze ili uveze sa međunarodnog aerodroma Tuzla, mi ćemo dati najpovoljnije cijene kako bi izašli u susret svim potencijalnim privrednicima koji će koristiti usluge međunarodnog aerodroma Tuzla. Paralelno u toku pregovora sa turskim partnerima oko kargo saobraćaja govorilo se i o zainteresiranosti za proširenje postojećeg putničkog terminala. Šta je sa ovim planovima? Ima li nekih novih ideja, projekata? Hoće li doći do proširenja putničkog terminala? Pravljenje putničkog terminala, aj sad možemo reći neki daleki 98. 99. godine, projektom je predviđeno 50 do 70.000 putnika na nivou godine na postojećem terminalu. Vi znate, informisani ste, da smo mi prošle godine imali 250.000 putnika, da ove godine planiramo 310.000 putnika i da je naš postojeći terminal stvarno preopterećen i nismo u situaciji da nudimo uslugu našim putnicima i našim kompanijama onaka kakva je potrebna. Iz tih razloga, i zbog najave aviokompanije Vizera da će pozicionirati još jedan avion u toku 2017. godine i početkom marta, mi smo, ajde ne kažem, prinuđeni da uđemo u realizaciju proširenja postojećeg terminala. U saradnji sa arhitektonskim kućama mi smo dali zadatak, kada tako kažem, da se uradi jedan idejni projekat proširenja putničkog terminala, a kasnije poslije same diskusije da vidimo da li je to idejno rješenje dobro, nije dobro, šta se treba tu još dodati, učimo u realizaciju izgradnje ovog glavnog projekta. U saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona vidjet ćemo kako ćemo obezbediti ta sredstva. Postoje mnoge ideje u ovom trenutku, vidjet ćemo šta ćemo od njih realizirati i mi procjenjujemo u ovom trenutku, mada nije idejno rješenje još gotovo, znači da će ta investicija biti između 2 i 3 miliona.
proširenje bi trebalo da bude negdje između 2500 i 3000 metara kvadratni, tako da bi zadovoljili sve potrebe za opslugu negdje oko 700.000 putnika u tom novoizrađenom putničkom terminalu. To nam daje za pravo i sva ova aktivnost da baratamo sa tom cifrom, jer ukoliko znam, tu je činjenica, da će se sljedeće godine pozicionirati taj avion i proširiti na 16 destinacija i sa pojačanim frekvencijama, vidit ćemo da je taj znači broj neki od po nama planirani za 2017. oko 550 do 600 hiljada putnika. Mi se moramo pripremiti i što se tiče same opreme i proširenja terminala, tako da spremno dočekamo te operacije. Taj vršni sat, kako ga mi nazivamo u avijaciji, znači mi se pripremamo da u jednom vršnom satu možemo opslužiti 2 do 3 aviona, to znači neki 500-600 ljudi da procirkuliše kroz sam terminal. Za nas je to veliki zadatak, veliki zalogaj i nadam se da ćemo uspjeti u realizaciji tog projekta u toku 2017. godine. Dakle, za sada nam je dovoljen jedan putnički terminal, uspijevamo opslužiti sve putnike. Evo, donekle ste spomenuli o kojem broju putnika je riječ koji koriste usluge Međunarodnog aerodroma Tuzla. Uopćeno, vaša procjena, koliko smo zainteresirani za letove i šta kaže statistika? Nekako imamo značajno povećanje iz godine u godinu broja putnika. Ko leti sa Tuzlanskog aerodroma? Ja ću vam reći, znači, 2013. godine kad je potpisan taj ugovor sa aviokompanijom Vizir, koji je potpisao gospodin Jukanović, moj prethodnik, mnogi ljudi su bili skeptici šta će se dešavati, kako će se dešavati, da li je to promašena investicija, nije promašena investicija, i neki pokazatelji na okolnim aerodroma kao aerodrom Beograd, šta je uradila ta aviokompanija, kako je poslovala, kako posluje aerodrom, sva ta pitanja su u ovom trenutku, hajde tako kažem, odgovorena. Od 2013. gdje je bilo nekih 50.000 putnika, preko 2014. znači gdje je bilo 156.000 putnika, u toku 2015. 260.000 putnika i u toku 2016. znači planirano, objektivno planirano, mislim da ćemo ispuniti taj plan, 300-305.000 putnika, pa do 2017. Da kažemo da je ti nekih 500.000 putnika, vidimo da to raste. Niskobudžetna kompanija jeste niskobudžetna kompanija i mi imamo jako velike benefite i dobit od te niskobudžetne kompanije. To se pokazuje i u samoj infrastrukturi i u poslovanju Međunarodnog aerodroma Tuzla, a boga mi u zaposlenju koje smo mi odradili u toku 2014. i 2015. pa i 2017. i 2016. će se taj trend i nastaviti. Tako da jako benefita imamo od samih tih operacija. Ako kažem da ćemo u 2017. godini, a vjerujem da hoćemo imati tih 500.000 putnika, vidimo da je to impozantna cifra i da sam aerodrom će imati jako pozitivnih efekata od tih broja putnika. Iza nas je, da tako kažem, i špica turističke sezone, jer se ona primjerice radi sa čarter letovima, pozitivno odrazila na broj putnika koji su koristili usluge Međunarodnog aerodroma Tuzla i na evo ekonomske pokazatelje. Znamo da je sa Međunarodnog aerodroma Tuzla poletio veliki broj aviona prema, recimo, Turskoj rivijeri, prema Antaliji. Što se tiče sami Antalije, mi smo imali stvarno, ajde tako kažem, isti broj putnika. Međutim, to se odrazilo stvarno na tur operatore koji su radili sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Ja ovdje moram da pohvalim agenciju Golden Tours koja je ove godine na sve okolnosti koje su bile s obzirom na terorističke napade, s obzirom na sva dešavanja u Turskoj, izbjeglice i sve, ipak smogla snage i odradila te letove i broj putnika je bio stvarno zadovoljavajući, impozantan, ne nešto manji nego prošle godine. Tražilo se nekako mjesto više u avionima. Tražilo se mjesto više s obzirom da je Antalija jako popularna na našem kantonu, a i šire. I tako da smo završili uspješno tu sezonu. Nadam se da su svi zadovoljni. Međunarodni aerodrom Tuzla je također zadovoljan svim tim efektima. Kao što sam malo prije rekao, bez obzira na te sve negativne konotacije koje su bili turistički napad i sva ta dešavanja u Turskoj, i hvala Bogu sad se je smirilo, idemo dalje, mi se nadamo još boljoj suradnji sa svim ostalim turističkim agencijama i
pozitivnim efektima koji će se odraziti u toku sljedećih godina. Da, za koliko destinacija, koje države i gradove imamo letove sa Tuzlanskog aerodroma, letove koji su aktuelni? Znamo da je bio pokušaj uvođenja linije za Beč, ali se partnerima koji su vlasnici te linije nije bila rentabilna, ali evo, neke druge linije su obogatile čitavu ponudu Međunarodnog aerodroma Tuzla. Pa mi se stvarno ponosimo na brojem destinacija koji sad u ovom trenutku imamo i koji ćemo imati u toku 2017. godine. I vi znate da mi operiše, da aviokompanija Wizz Air, sad Međunarodnog aerodroma Tuzla, operiše na, u ovom trenutku na 8 destinacija. Kad pogledamo gore, znači vidimo na sjever da je to Švedska koja je ovako najzastupljenija. Znači tu su Stockholm, Malmo i Göteborg. Spuštamo se dolo u Njemačku gdje u ovom trenutku znači imamo Dortmund, Memmingen i Frankfurt Hahn. I ona se sad ovim novim njemačka sama dopunjuje sa još tri linije, a to je Friedrichshafen, to je Berlin i to je Nürnberg i Köln, četvrta. Izvinite što ovako, znači to je jako... Puno je toga, treba sve destinacije pomoći. Ovamo vidimo da u Švajcarskoj imamo Basel koji je jako dobro popunjen, imamo Holandiju Eindhoven, također gdje još tako. Znači, ovi 16 destinacija je od 27. marta sljedećih godine zastupljeno. Ovo što ste napomenuli za Beč, nažalost, punjenje je bilo loše. Da li je to bio loši dan i šta se dešavalo, stvarno analize vršimo. Cijene su bile jako popularne i moramo reći da ovaj aerodrom Beč gdje je sletao taj avion je jako skup aerodrom, da su samo aerodromske usluge na tom aerodromu 45 eura, da ona ulazi u kartu i to je stvarno bilo, ako i kompariramo s ovim drugim aerodroma, jako skupo. Da, aerodromske takse zapravo i poskupljuju cijenu samog. Međutim, aviokompanija, znači Wizz Air je izabrala sad Bratislavu da bi na neki način popunula i tu destinaciju, odnosno Beč, koji je udaljen sam neki 40 minuta od Beča, znači Bratislava. Tako da će biti sve zastupljeno komplet Evrope. Mi se moramo također pohvaliti i najnovijom destinacijom koja je ulazi u ovih 16, to je London Luton, i gdje mi kao Međunarodni aerodrom Tuzla i kao Bosna i Hercegovina smo jedni od zadnjih koji nemaju u ovom trenutku uspostavu sa Ujedinjenim Kraljevstvom. Tako da, evo, od oktobra mjeseca ove godine uspostavila se linija Tuzla a London Luton i ja se nadam dobro u popunjenosti i imamo stvarno sve pozitivne efekte i priče o strani ambasade Ujedinjenog Kraljevstva u Bosni i Hercegovini, da ona to pozdravlja. Nadam se da ćemo izaći u susret našim putnicima, našim ljudima koji žele da putuju u London, odnosno koji živi u Londonu, tako da će imati jako dobru konekciju sa svemom. Zapravo možemo reći da zahvaljujući Međunarodnom aerodromu Tuzla građanima Tuzlanskog kantona Evropa je na dohvat ruke, na dlanu tako rečeno. Pa ako kažemo znači da je let Tuzla-Štokholm najudaljenija linija, neki 2 sata i 15 minuta, a da se autobusom vozimo između Tuzle i Sarajeva neki, ajde tako kažem, 2 sata i 45 minuta, vidimo koliko je u stvari Evropa na dohvat ruke svim stanovnicima i građanima Tuzle i Tuzlanskog kantona i širi. Da, i šire regije. Sa širenjem mreže letova i destinacija zaočekivati je da nekako se paralelno moraju širiti i razvijati prostorni kapaciteti. Direkcija cesta Tuzlanskog kantona najavila je uređenje pristupnih puteva i raskrsnice koja ide do samog aerodroma. S druge strane, dugo se pričalo o nabavci svjetala za slijetanje pod uvjetima magle. Sve ovo je označeno kao kapitalne investicije, u kojoj su one fazi, dakle i ta prateća infrastruktura zapravo koja se oslanja na sam Međunarodni aerodrom Tuzla. Pa vidjeli ste ove brojke koje su takve, ajde tako kažemo, 2013. pa novamo, kad kažemo od 50.000 do 500.000, to je stvarno veliko i neminovno je da ta prateća infrastruktura prati sam razvoj Međunarodnog aerodroma Tuzla. Mi smo neki dan razgovarali o samom postavljanju tih znakova prema aerodromu, da oni nisu uočljivi, da su, ajde tako neki način kažem, nije markirana cesta, nadležni ljudi koji vode taj posao su rekli da će popraviti te sve stvari. Direkcija kantonalna je odradila projekat što se tiče samog prilaznog puta prema Međunarodnom aerodromu Tuzla.
on će gore postaviti tu svjetlosnu signalizaciju, same semafore. Mi kao aerodrom smo Tuzla bili zainteresovani za kružni tok, međutim, obzirom na samu konfiguraciju, položaj terena i ono koliko je na raspolaganju zemlji direkcije za ceste, oni su nisu bili u mogućnosti da ispuni taj naš zahtjev, pa su ušli u realizaciju, znači postavljanje nekih semafora koji će biti postavljeni i sam taj prilazni put stvarno će biti uređen. Što se tiče našeg kapitalnog projekta nadogradnji prilaznih svjetala na Međunarodnom aerodromu Tuzla, on je u toku realizacije. Mi se nadamo da ćemo do kraja oktobra mjeseca završiti taj projekat i omogućiti našim putnicima da u uslovima smanjene vidljivosti na što manjem minimumu polete i slete na sam Međunarodni aerodrom Tuzla. To nam je stvarno imperativ i to je bio jedan od uslova koje smo mi preuzeli prilikom potpisivanja ugovora za postavljanje prvog baznog aviona sa aviokompanijom Vizije. I njega ćemo ispuniti, tako da idemo dalje. Za sljedeću godinu, kao što sam malo prije rekao, planiramo proširenje našeg putničkog terminala, a ujedno planiramo i to koji je dobivanje građevinske dozvole urbanističke za pravljenje carinskog skladišta za aviogorivo. To je isto tako jedan za nas dobar projekat, veliki projekat, kako bi omogućili aviokompanijama koji operiraju i koje će operirati sa Međunarodnog aerodroma Tuzla što povoljnije cijene aviogoriva koji učestvuju sigurno 10-15% u samoj cijeni leta. Da, puno je toga nekako pred vama i pred samim menadžmentom u smislu opsluženja kompletne infrastrukture za narednu godinu, evo sa pozicioniranjem baznog aviona. Najavili ste i nova zaposlenja, o čemu je riječ? Pa što se tiče samog zaposlenja, nisam objavio nova zaposlenja, da budem decizan, zaposlenja će sigurno biti. Mi smo to na neki način dobro odradili u toku prošle godine gdje smo primili tih 100 ljudi i vršimo i obuku tih ljudi da dobiju potrebne licence, licenciranje koje je nametnula pravila Direkcije civilne avijacije i osposobimo stvarno ljude da mogu opsluživati taj avion. Kad kažete da ljudi mogu raditi i opsluživati priče avionu, to na neki način možda ispadne malo, pa nije to neki bauk. Međutim, jeste. Stvarno, čovjek treba da bude dovoljno iskusan da može prići i samim viljuškarima i stepenicama i svim onom aerodromskom opremom avion da ga opsluži kvalitetno i avion i putnike i sve ono što treba. I tako da ljudi se malo zbune, malo ga treba tu iskustva. Mi smo ove godine to napravili. Nadam se da ćemo dobiti i te licence krajem ovog mjeseca, tako da naši radnici koji su prošli sve to će dobiti povećanje plata, sve iće ono kako ide, kako je po pravilniku i doćemo u realizaciju da stvarno možemo obslužiti te avione na onakav način kako treba. Što su konačni ciljevi Međunarodnog aerodroma Tuzla kad govorimo o nekom kratkoročnom periodu, ali do 5 godina, ne govorimo o nekom dugoročnom? Imamo li mi kapacitete da ih ispunimo? Znamo da se u značajnoj mjeri oslanjati na podršku vlade Tuzlanskog kantona. S druge strane, znamo da budžeti na svim nivoima vlasti imaju određene teškoće prilikom punjenja. Znamo da sve ono što se radi oko aerodroma zapravo predstavlja kapitalne projekte, da traži puno sredstava, iziskuje puno sredstava. Imamo li mi kapacitete da vaše ciljeve, petogodišnje planove nekako zaokružimo, što će opet vratiti, ali povrat finansijskih sredstava u Tuzlanski kanton i svima nam? Jednu stvar moramo znati, da je svaki međunarodni aerodrom, ili svaki aerodrom, pa evo i naš Tuzlanski, je infrastrukturalni dio ove države i da smo mi tu servis i privredi i državi da odradimo ono što oni očekuju. Aerodrom Tuzla je naslijedio aerodrom Dubrave. I to je bio vojni aerodrom. Mi smo znači samo naslijedili tu pistu. I ništa više. I krenuli ste iz temelja. I krenulo se kasnije, znači, sa izgradnjom putničkog terminala koji je koštao u onom trenutku negdje oko 1.700.000, pa onda izgradnjom platformi koja je koštala 2.400.000, kasnije sa nekim kamatama ona je izašla na 4.200.000 i imamo ovu podršku budžeta od strane Tuzlanskog kantona, a u zadnje 2 godine i federalnog kantona. Ja se moram pohvaliti stvarno jednom sinergijom, jednom dobrom koordinacijom menadžmenta Međunarodnog aerodroma Tuzla i vlade Tuzlanskog kantona.
da stvarno percepiramo i vidimo da imamo taj cilj, da se taj cilj isplati i sva ta ulaganja koja su međunarodni aerodrom Tuzla su stvarno se isplatili u ovom trenutku. Kako? Ako smo primili 100 ljudi i dali tim 100 ljudi neku platu, mi smo uplatili tuzlanski budžet Tuzlanskog kantona i same doprinose, sve ono što sleduje, samim tim izvršili smo povrat tih 330.000 maraka koji smo bili u budžetu od Tuzlanskog kantona. To je jedan benefit. Drugi benefit je evo ovaj kargo saobraćaj koji ide, koji daje neku snagu da dođe do ulaganja i u razvoju samog stočarstva. Evo ovom prilikom ja stvarno želim da napomenem da Republika Turska i sljedeće godine planira uvoz iz Bosne i Hercegovine negdje oko 15.000 tona mesa, što daje za pravo svim privrednicima, biznismenima da ulažu u farme, jer ako kažemo da u toku sljedećih godine će nama trebati negdje oko, ajde tako, to ne znam ja tačno, egzaktno koliko grla, ali sigurno je potrebno Bosni i Hercegovini najmanje 300 farmi po 300 grla da bi moglo zadovoljiti sve potrebe koje Republika Turska u ovom trenutku sama ona ima potrebe. Također velike su potrebe i prema Bliskom istoku, a Boga mi prema Zapadnoj Evropi. Znači, samo to uređenje stočarstva, uređenje svih normi pravni, da se može izvoziti i u zemlje Zapada, daje nam za pravo da ulažemo u stočarstvo, a samim tim aerodrom Tuzla je tu da opsluži najjeftinije i taj naš proizvod učini najjeftinijim na tom inotržištu na koje se to meso izvozi. To je ono što je veliki benefit aerodroma Tuzle i nije apsolutno nezanemarljivo da ćemo mi 2017. sigurno izaći na neku pozitivnu granu i da ćemo moći od svojih sredstava početi ulagati. Mi u ovom trenutku smo, znači, ja da tako kažem, sa ovom malom pomoći Tuzlanskog kantona profitabilni i idemo, znači, ka tome sa njihovim sredstvima u toku 2017. godine također, ali ona kapitalna ulaganja koja ulaži u aerodromsku opremu, u svjetla, evo sutra ćemo u proširenje tog putničkog terminala, znači tu smatramo infrastrukturalni dio države i da ono da možemo opslužiti. I ova brojka o kojoj mi vrtimo za ovu godinu 300.000 putnika, pa sljedećeg godina ako Bog da 500.000 putnika, to treba na neki način i turistička zajednica da prepozna, da se počne razvijati taj interes, da se nađe taj interes, da se osmisli šta se to može ponuditi svim tim putnicima iz Evrope da vide Bosnu i Hercegovinu, njene ljepote, prirodne ljepote. Međutim, mi moramo tu stvoriti preduslove, stvoriti ambijent da možemo ponuditi ljudima da dođu, da vide to i da ih opslužimo što se tiče samog hoteljerstva i svih ostalih pratećih grana. Ugostiteljstva, turističke ponude. Apsolutno. Ali nekako vuče jedno drugo i zato sam ja, čini mi se, rekla na početku emisije da ste vi pogonsko gorivo Tuzlanskog kantona. Pa mi se trudimo da na osnovu iskustava koje mi imamo i ono gore što vidim na licu mjesta, da plasiramo te informacije svim zainteresovanim kako i na kakav način se može pokrenuti i taj turizam i ovo stočarstvo i sve ostale grane. Mi smo tu da odradimo najjeftinije kao servis što možemo i da spustimo tu cijenu koliko god možemo kao finalnu da bi ona išla na ino tržište. Pa što se tiče i turizma, što se tiče samog proizvodnje hrane, što se tiče prometa putnika, vi znate da kroz razgovore sa putnicima našim koji žive recimo u Švedskoj, oni su prošlih godina dolazili jednom, eventualno dva puta. Znači sad dolazi po 5-6 puta, da ne kažem 10 puta, cijene su jako povoljne, oni kad dođu ovdje se vjerovatno nešto troše, to sigurno. I to je sve taj benefit koji mi na neki način generišemo, radimo. I većim brojem putnika imamo i brži i veći promet novca. Nadam se da je tako. Gospodine Karasalihović, vaša poruka gledateljima radio televizije Slon, obzirom da nam je vrijeme za večerašnje druženje sa povodom bliži se kraju, na što ne znači da se nećemo družiti u nekim narednim emisijama i razgovarati o novim projektima. Pa,
Prije svega, dozvolite da se zahvalim što pratite rad Međunarodnog aerodroma Tuzla, to nam jako znači i cijeni, i da prepoznate one aktivnosti i projekte koje mi gore vodimo. Mi ćemo se potruditi stvarno da budemo, kao što vi kažete, generator razvoja ovog kantona i šire, i da obezbedimo svim našim putnicima kvalitetan servis, kvalitetnu uslugu, što jeftinije, što bolje, i to je naš zadatak, a samim tim da obezbedimo i nama neki profit koji ćemo dalje ulagati i razvijati u našu infrastrukturu. I povećavati vrijednost celokupnog bosansko-hercegovačkog društva. Stoga poziv gledateljima da lete sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Ja se nadam da su oni zadovoljni našim servisom. Obećavam da će taj servis biti daleko veći. Bit ćemo frekventniji i zašto ne koriste sav blagodet koji oni imaju, ako kažete da iz stana u Tuzli do stana u Štokolmu za 3,5 sata, 4 dođete sa destinacije stana, to je jako puno znači. Sve jasno. Hvala lijepo na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji Sredinom sedmice. Cijenjeni gledatelji, zahvalnost upućujem i vama što ste ovu srijedu večer proveli uz vašu televiziju Slona Ekstra uz emisiju Sredinom sedmice. Naravno, vašoj pažnji preporučujem nastavak naših programskih sadržaja, kako radijskih, tako i televizijskih. Nemojte zaboraviti ni web portal www.rtvslon.ba, gdje uvijek možete naći najnovije informacije iz našeg grada, Tuzlanskog kantona, Boga mi Bosne i Hercegovine, kao i zanimljivosti iz svijeta. Do novog druženja, do nove srede, svako dobro vam želim. Do gledanja.